Dobroveče. Pratite novosti. Evo i koje su vijesti obilježile 16. novembar. Cvijanović, Bećirović i Komšić položili zakletvu i preuzeli funkcije. Dodik, formiranje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine bez miješanja stranaca. Inspekcija će kontrolisati cijenu peleta. Pušenje je najčešći uzrok nastanka bolesti pluća. Dan otvorenih vrata u policijskoj upravi. U Sarajevu je danas održana svečana konstitutivna sjednica predsjedništva Bosne i Hercegovine, na kojoj su srpski član predsjedništva Željka Cvijanović, bošnjački Denis Bećirović i hrvatski Željko Komšić položili svečanu zakletvu i preuzeli funkcije. Novoizabrani srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović izjavila je da u predsjedništvo dolazi ispružene ruke sa dobrim namjerama te da želi u skladu sa ustavnim nadležnostima zajednički rad za dobrobit oba entiteta i svih naroda u Bosni i Hercegovini kao i ostalih građana, a ne na bilo čiju štetu. Smatram da smo dovoljno politički zreli da sami određujemo sopstvene prioritete, a ne da nam bilo koje svana nameće rješenja, i to gotova rješenja. Zato želim da budemo subjekti odlučivanja, a ne puki objekti ili primaoci intervencija, jer živimo u zemlji koja podjednako pripada svima nama i u kojoj mi, izabrani od naroda, narodu i polažemo račune za učinjeno ili za neučinjeno. Jer ako hoćemo da nas poštuju drugi, onda za početak moramo više da poštujemo sami sebe. Postoji mnogo stvari oko kojih se ne slažemo u okviru Bosne i Hercegovine i to nije nikakva novost. Ali mjera našeg uspjeha bit će upravo u tome da pronađemo najmanji zajednički imenilac i da naše snage usmjerimo ka onim ciljevima koji su podjednako važni za sve. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da je formiranje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine moguće jedino bez miješanja stranaca, napominjući da su izborni pobjednici u srpskom i hrvatskom narodu SNSD i HDZ i da će SNSD birati sa kim će u vlast. S druge strane, mislim da ćemo veoma brzo donijeti zakon u kome ćemo predstavnike na zajedničkom nivou obavezati da poštuju odluke Skupštine politike Republike Srpske vlade i drugih institucija i predvidjeti krivičnu odgovornost za svakog onog ko se ponaša protivno interesima Republike Srpske, koji utvrdi parlament i koji utvrdi vlada. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković danas je izdao nalog za stavljanje na raspolaganje svih kapaciteta inspektorata Srpske s ciljem kontrole cijena osnovnih životnih namirnica, da bi bilo spriječeno nekontrolisano povećanje cijena. Višković je danas razgovarao sa ministrom trgovine i turizma Republike Srpske Suzanom Gašić o trenutnoj situaciji na tržištu, a na sastanku je odlučeno da se preduzmu sve aktivnosti da bi bilo spriječeno nekontrolisano povećanje cijena životnih namirnica u maloprodaji i veleprodaji u Srpskoj. Najbitniji zaključak jeste da u narednom periodu veću pažnju posvetimo upravo kontroli provođenja svih odredbi naših uredbi koje smo prethodno usvojili, odnosno koje je vlada Republike Srpske usvojila u prethodnom periodu, kojima smo ograničili marže na osnovne životne namirnice, i u tom smislu također i ostvaren kontakt i održavani su i prethodnom periodu sastanci sa inspektoratom Republike Srpske, a u namjeri da naši inspektori na teritoriji cijele Republike Srpske budu na terenu što je to više moguće u skladu sa njihovim kapacitetima. Svi ćemo se angažovati i pomoći, naravno, i da na najbolji mogući način iskontrolišu prije svega poštovanje ovih uredbi, a ujedno i da iskontrolišemo snabdjevenost i sve ostale uslove pod kojima naši trgovci posluju u Republici Srpskoj. Početkom novembra vlada Republike Srpske donijela je odluku o privremenom ograničenju cijene peleta, po kojoj će maksimalna cijena iznositi 480 maraka plus PDV po toni. Odluka je stupila na snagu, a za njeno provođenje zadužena je tržišna inspekcija na republičkom i na nivou lokalnih zajednica, odnosno regija. U vladi Republike Srpske ističu da odluka o privremenom ograničavanju cijene peleta ima za cilj zaštitu životnog standarda i zadovoljenje potreba stanovništva. I to je usaglašeno i sa proizvođačima peleta
u Republici Srpskoj, a tako i u drugom entitetu. Ta mjera će važiti do kraja marta mjeseca naredne godine. Ukoliko u ovom periodu do marta mjeseca naredne godine dođe do bilo kakvi promjena u proizvođačkim cijenama ili nečemu drugom, mi ćemo našu odluku korigovati ponovo u dogovoru sa proizvođačima peleta. U Udruženju za zaštitu potrošača DON kažu da je dobro što je došlo do privremenog ograničavanja cijene peleta, ali dodaju da ni cijena od 560 maraka po toni, koliko će biti sa ograničenjem, prosječno domaćinstvo ne može lako podnijeti u vremenu trenutne inflacije. Ova odluka se čeka već nekoliko mjeseci i zaista grejna sezona je počela nekad krajem septembra. Evo, svi oni koji su čekali pelet, a mnogo ih je, vjerovatno su se barem donekle obradovali ovakvoj odluci da zaustave cijene, pa makar na ovih par mjeseci, s tim što je ova odluka zaista trebala doći ranije. S jedne strane zbog potrošača, s druge strane na kraju krajeva i zbog proizvođača. Za primjenu vladine odluke o privremenom ograničavanju cijene peleta zadužena je Tržišna inspekcija Republike Srpske. Utvrđena je dinamika i raspored kontrola, a svi oni koji se ne budu pridržavali ograničenja mogu očekivati kazne u iznosu od 5 do 10 hiljada maraka. Kontrola će trajati u kontinuitetu, znači gdje mi ocijenimo i kako to ocijenimo, mi imamo i drugih obaveza, tako da ćemo to, znači vršimo kontrole u kontinuitetu. Znači, bit će to, svaki mjesec dana su planirane određene kontrole i na određenim regijama. Tako ćemo pratiti situaciju i vidjet ćemo kako to ide i tako ćemo se shodno tome i ponašati. Proizvođači peleta nisu željeli stati pred kameru, ali u neformalnom razgovoru kažu da je domaće tržište dovoljno snadjeveno i da nema potrebe ograničenja cijene provoditi do kraja marta iduće godine kako je predviđeno odlukom. U vladi Republike Srpske ponavljaju stav da će pratiti stanje na tržištu i ako bude potrebno korigovati odluku. Zbog nepropisnog parkiranja specijalno vozilo Pauk je u 10 mjeseci ove godine premjestilo 301 vozilo sa pridorskih gradskih ulica. Budući da nesavjesni vozači nepropisnim parkiranjem ugrožavaju bezbjednost ostalih učesnika u saobraćaju, nadležne službe su saglasne da je rad Pauka neophodan. Međutim, iz automoto društva ističu da rad ovog specijalnog vozila nije rentabilan i da im je potrebna finansijska podrška iz gradskog budžeta, kao i susjednih opština u kojima uklanjaju nepropisno parkirana vozila. Parkiranje vozila na trotoarima ili na mjestima koja nisu predviđena za ovu namjenu primjećuju i Prijedorčani. Smatraju da to nije u redu jer zauzimaju prostor namijenjen pješacima. Primjećuje se. To se primjeći, onda i na invalidsko isto staju u vištu, nema invalidsko i to. To se zna tako od nas regularno. Sparkiraju se jedni te isti, to je to. Pa nije to u redu, mislim, taj savjest vozača. On je polagao vozački ispit i zna šta, gdje treba, gdje ne treba. A sad, dobro, jes malo je guža za parkinje, nema mjesta, ali mora se toga opet naći da se smjesti, da ne ide baš, kažete vi, najde žena sa kolicima, sa djetom, ali mora slijaziti oko lijeva ta biciklista. Da li su vozila parkirana u zoni za kretanje pješaka, u blizini pješačkih prelaza ili raskrsnica, policijski službenici kontrolišu tokom rada na terenu ili na poziv građana. Onda kada je potrebno da vozilo ukloni pauk, obavještavaju Prijedorsko automoto društvo. Angažovanje, znači specijalnog vozila, obično se najčešće vrši kada je u pitanju ometanje drugih korisnika ovih površina, tako da sam policijski službenik na terenu vrši procjenu ovakvog stanja i angažovanje specijalnog vozila. Problematika što se tiče grada Prijedora najviše je izražena ulicama 43. Prijedorske brigade Petra Petrovića Njegoša, Oslobodilaca Prijedora i Branislava Nušića. I tu najčešće i vršimo, znači, kontrole nepropisnog parkiranja vozila. Vozači koji nepropisno parkiraju moraju platiti 40 maraka za prekršajni nalog, a još toliko ukoliko im je Pauk premjestio vozilo u krug automoto društva. Međutim, iz Prijedorskog automoto društva, koje ima dva radnika angažovana na ovim poslovima, ističu da rad Pauka nije rentabilan.
Zato što se prihod od rada ovog vozila dijeli na 25% od prihoda pripada MUP-u Republike Srpske, a onih 75% pripada Automoto društvu Prijedor. Na ovom vozilu koje je specijalno teretno vozilo za premještanje nepropisno parkiranih vozila je zaposleno dva radnika. Kad se uzme ti prihodi i ti prihodi otprilike pokrivaju negdje 2 do 3 bruto plate ovih radnika. Sve i ostali troškovi redovnog održavanja, goriva, guma i tako dalje i troškovi ovih ostalih bruto plata radnika padaju na teret Automoto društva Prijedor koje to iz drugih sredstava pokušava namiriti. Prijedorsko automoto društvo jedino u Srpskoj ima pauk. Dobili su ga na korištenje od Automoto Saveza Srpske. U svim ostalim mjestima rad pauka je u sastavu lokalnih uprava ili njihovih komunalnih preduzeća. To je i jedan od razloga što u Prijedorskom automoto društvu očekuju finansijsku pomoć od gradske uprave, ali i nabavku novog vozila. Mi smo se gradu Prijedoru obratili u smislu sufinansiranja ovih radova. Ne samo zbog toga što smo mi jedino automoto društvo u Republici Srpskoj koji se bavi ovim poslovima, nego iz razloga zato što je zakonom o komunalnim djelatnostima ova oblast premještanja, uklanjanja i blokiranja vozila definisana kao djelatnost od posebnog javnog interesa. Sa Prijedorskih ulica pauk je 2019. godine premjestio 451 vozilo, a prošle godine 347. U 10 mjeseci ove godine pauk je intervenisao 301 put. Od ove godine Prijedorsko automoto društvo ima sporazum o pauku sa opštinama Kozarska Dubica i Novi Grad, čiju finansijsku pomoć također očekuje. Svake treće srijede u novembru širom svijeta obilježava se Dan hronične opstruktivne plućne bolesti. S ciljem podsjećanja na ovu bolest od koje pati 10% odraslog stanovništva. Pušenje je glavni uzrok njenog nastanka. Prestanite da pušite, kratko i jasno poručuju ljekari povodom Svjetskog dana hronične opstruktivne bolesti pluća. Pušenje, aktivno ili pasivno, čak u 90% slučajeva glavni je uzrok nastanka ove bolesti. To je jako veliki problem saradnje sa pacijentima da ispoštuju taj osnovni, to nam je prvi korak, da prestanak pušenja. Ne vrede nam stvarno, terapija je skupa i liječenje bolničko je jako skupo za te pacijente. Znači mi ne možemo stvarno postići ništa ako oni ne naprave sami od sebe prvi korak, a to je prestanak pušenja. Ovu bolest karakteriše umor, kašalj, teško disanje uslijed trajno smanjenog protoka vazduha kroz disajne puteve. Dolazi do promjene i oštećenja i na samim plućima kao posljedica dugotrajnog udisanja štetnih čestica. Na to upozoravaju i u Prijedorskom udruženju građana za pomoć oboljelima od astme i hronične opstruktivne plućne bolesti Anemona, koje ima preko 700 članova. Kažu da u Prijedoru ima između 4 i 5 hiljada oboljelih od astme i hronične opstruktivne plućne bolesti. Iako onda kažu da je tu više od pola djeca, znači ako i računamo neka je 3 hiljade to onda djeca, sa astmom onda je preko 2 hiljade hronične opstruktivne plućne bolesti. Doktori napominju da se radi o ozbiljnoj bolesti koja, ako se ne prepozna i ne počne liječiti na vrijeme, može rezultirati smrtnim ishodom. Simptomi počinju postepeno, a oboljeli često ne reaguju na dugotrajni kašalj, smatrajući da to nije ništa neuobičajeno kod pušača. Kada se jave sa uznapredovalnim tegobama, znači to je već bolest u poodmaklom stadijumu koja zahtjeva i agresivniju terapiju, a nerijetko su i oni koji prvi put dođu u ambulantu u tako teškom stadijumu da zahtijevaju i primjenu kiseonika u kućnim uslovima. Hronična opstruktivna bolest pluća najčešće pogađa osobe srednje i starije životne dobi. Na četvrtom je mjestu među uzrocima smrti u svijetu. U Domu zdravlja Prijedor u toku je vakcinacija protiv sezonskog gripa. Iz ove javne ustanove pozvali su građane da se vakcinišu što prije, jer je vakcina ostalo u malim količinama. Cijena vakcine za građane koji nisu oslobođeni plaćanja je 29 maraka. Protiv sezonskog gripa vakcinišu se građani Prijedora i to najviše srednje i starije životne dobi kao i hronični bolesnici. Vakcinacija protiv gripa će trajati dok imamo vakcina. Javna zdravstvena ustanova Dom zdravlja Prijedor poziva zainteresovane građane da se jave što prije u Dom zdravlja i vakcinišu protiv gripa.
Ljudi nisu krojeni po istom šablonu. Različitost ne treba gledati kao nešto loše, nego kao prednost. A da bi se te razlike uvažavale, neophodno je biti tolerantan. U tome važnu ulogu ima edukacija, poručeno je povodom Svjetskog dana tolerancije. Koliko smo tolerantni jedni prema drugima, pitanje je koje malo ko sebi postavlja, a Svjetski dan tolerancije upravo je prilika za to. Po mišljenju nekih Prijedorčana, savremeno društvo nudi prilično sumornu sliku kada je o ovoj temi riječ. Ma Bože, sačuvaj, sve gore i gore vrijeme. Nema ni među starim, ni među mladim. Inače, tolerancija je, pa pogotovo, da ne nabrajam sada, međunacionalnim i tako dalje. Tolerancija su nikakva, a trebalo biti. I koliko su ljudi danas tolerantni? Vrlo malo. Šta mislite, šta je razlog? Je li to neko doba u kojem živimo? Sve skupa u ovom društvu. Edukacija, prevencija i dobra komunikacija važni su u sprečavanju govora mržnje i nasilja kao posljedica netolerancije. Svjesni su toga i stručnjaci koji smatraju da dosta potiče iz porodice, a na mlade veliki uticaj ima i grupa vršnjaka. Trebamo biti tolerantni prema drugima i prema njihovim različitostima i prema pravu na slobodu, na određena uvjerenja i drugačije stilove, da tako kažem, života, ali svakako ne trebamo biti tolerantni prema određenim oblicima ponašanja poput nasilja, okrutnosti, agresije. Povodom Svjetskog dana tolerancije, koalicija Prva tolerancija iz Prijedora, koja okuplja 20 nevladinih organizacija, organizovala je proteklog vikenda stonoteniski turnir s jasnom porukom različiti, a zajedno jednako važni. Na 16. novembar proslavljaju 9. rođendan. Nevladine organizacije rade zajedno sa gradskom upravom i sa policijom u cilju sprečavanja djela počinjenih iz mržnje i predrasuda. Znači da mi osuđujemo sva djela koja se dešavaju na toj bazi, ali radimo i preventivno sa onim grupama ljudi koji bi mogli izazvati neke netolerantne događaje. Međunarodni dan tolerancije 16. novembar proglasila je Generalna skupština Ujedinjenih nacija 1996. godine. Kako je istaknuto, tolerancija ne znači popuštanje i ravnodušnost, nego poštovanje i uvažavanje različitosti. Ona priznaje osnovne slobode drugih, što je i jedan od preduslova za mir. Tradicionalno kao i svake godine, povodom obilježavanja Aranđelovdana krsne slave Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, pripadnici policijske uprave Prijedor organizovali su Dan otvorenih vrata. Tim povodom ugostili su učenike prijedorskih osnovnih škola. Prijedorski osnovci danas su mogli da vide šta sve od opreme koriste policijski službenici tokom izvršenja radnih zadataka. Većina njih zna i zašto služi određena oprema. Najzanimljivije su mi bile puške. Pa vidio sam sve što i naučio sam to da policajci svaki dan riskiraju život samo da bi spasili tuđi život. Danas sam ovdje vidio razne stvari koje su baš zanimljive. Najzanimljivije mi je neka spravica koja mjeri metre i tako to. Dan otvorenih vrata tradicionalna je aktivnost, a cilj je da se učenici upoznaju sa poslovima koje obavljaju policijski službenici. Dan otvorenih vrata se organizuje i ostalim policijskim stanicama na području policijske uprave Prijedor i ovdje smo, znači, učenicima osnovne škole iz grada, sa područja grada Prijedora prezentovali materijalno-tehnička sredstva i opremu koju policijski službenici koriste tokom izvršenja svojih redovnih zadataka. Ova aktivnost organizovana je povodom obilježavanja Aranđelovdana krsne slave Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Pred kraj novosti, podsjećanje na najvažnije vijesti. Cvijanović, Bećirović i Komšić položili zakletvu i preuzeli funkcije. Dodik, formiranje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine bez miješanja stranaca. Inspekcija će kontrolisati cijenu peleta.
pušenje je najčešći uzrok nastanka bolesti pluća. Dan otvorenih vrata u policijskoj upravi. Poštovani gledaoci, toliko od naše informativne redakcije. Želimo vam ugodnu večer.